se ti na još golu granu, lišća se i vetra se ti i čeka da banu. Ali jutros muk tišine kao da ni malo, zracima da svojim sine suncu nije stalo. Ječi gora jekom razgovora, nagovara soko razvigora. Krila ću ti ja i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. Listo ista brezi mojoj, šapatom izmami, onda idi gori svojoj, pusti da smo sami. Dame krotka posle zime, mesecima kola, zagrliti ima čime bez stida i ječi gora jekom razgovora, nagovara soko razvigora. Krila ću ti ja i oko dati, ako ćeš mi brezu olistati. Bogatstvo jednog čoveka ne meri se ni novcem, ni zlatom, ni tapijama. Bogatstvo jednog čoveka meri se brojem prijatelja. Koliko je naš Miša bio bogat čovek, to danas pokazujemo svi mi ovde koji smo okupljeni, da ga ispratimo na ovaj njegov poslednji ovozemaljski put, na ovu njegovu poslednju ovozemaljsku vožnju. Uvek nasmejan, pa evo i sada, dok je ovde na samrtnom odru, na njegovom licu, lepni osmeh. Dobar čovek, dobar prijatelj, dobar muž, dobar otac, dobar brat naš. Nažalost, u vihoru svih ovih dešavanja oko ovog zlosvetnog COVID-a izgubili smo. Ostaje nam da se molimo Gospodu Bogu za pokoj njegove duše, da se nađemo porodici, da pružimo utehu, a mi kao hrišćani verujemo da ćemo o drugom dolasku Gospoda našeg Isusa Hrista ponovo svi biti zajedno u Carstvu nebeskom. Vozit će sad nekim nebeskim putem.
Blaženom uspenju i vječni pokoj podaš Gospodiju sopšemu rabu Tvojemu Miroslavu i sotvori mu vječnuju pamjat. Vječnaja pamjat, vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Gospodnja je zemlja i sve što je na njoj, i vaseljena, i svi mi koji živimo u njoj. Mišo dragi, neka su ti svetli i široki nebeski putevi, vozi na njima dok se ponovo ne sretnemo i pozdravi nam Sašu našega. Pozdrav od Noćni Vukovi Srbije. Srbija te isto pozdravlja, svi braća tamo su te i postavili. Video si, siguran sam da si gledao i nasmejao se, a isto i braće iz Moskve. Ništa, brate, podignemo naš 3 prsta. Pozdrav pravoslavni Božjim putem u nebeskoj Srbiji. Amin. Amin.